Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Djeco, ja se zovem Rumejsa. Dobrodošli da učimo zajedno najljepša slova. Arapska slova. Slova kuranskog jezika. Kada naučimo arapska slova, mi ćemo moći da učimo Allahov govor. Kur'an. Molim Allaha da nam olakša. Pa krenimo. Elif. E, I, U, B, B, Bi, Bu, T, T, Ti, Tu, S, S, Si, Su, Jim, Ja, Ji, Ju, Ha, Ha, Hi, Hu, Ha, Ha, Hi, Hu, Dal, Da, Di, Du, Zal, Za, Zi, Zu, Ra, Ra, Ri, Ru, Za, Za, Zi, Zu, Sin, Sa, Si, Su, Shin, Sha, Shi, Shu, Sad, Sa, Si, Su, Dad, Ba, Di, Bu, Ta, Ta, Ti, Tu, Va, Va, Vi, Vu, Ayn, A, Ay, U, Qayn, Qa, Qi, Qu, Fa, Fa, Fi, Fu, Qaf, Qa, Qi, Qu, Kaf, Ka, Ki, Ku, Lam, La, Li, Lu, Mim, Ma, Mi, Mu, Nun, Na, Ni, Nu, Ha, Ha, Hi, Hu, Wow, Wa, Wi, Wu, Ya, Ya, Yi, Yu. Alhamdulillah, završili smo sa našim učenjem arapskih slova. Vjerujem da ste zadovoljni i da se radujete da krenete sa učenjem Allahova govora. Sretno! Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.